Opšti grupni kurs portugalskog jezika podrazumeva 3 do 12 polaznika i traje 5 mjeseci. Ovim vidom nastave naša škola pruža vam mogućnost da gradivo savladate temeljno uz redovno pohađanje nastave. Kurs portugalskog jezika osnovni je kurs i traje 4 mjeseca za osnovni i srednji nivo, tačnije neophodno je odslušati 64 časa nastave kako biste mogli pristupiti pismeno. Dobrodošli u Akademiju Oxford.